Mislite da je 25 miliona ljudi pogriješilo? Kontakt 032666226. Slavonski Brod, 9.1, Novogradiška, and 94.3, Oriovac. Mene kad bi neko htio voći, ja volio da idem. Pravo da ti kažem, ne znam šta bi imao vidjeti to tu. Šta je ovo? Radio Tuzla. Ljudski moralno. Sometimes I hear that song and I start to sing. Atis Dudaković izrazio je žaljenje što je u ratu između renomiranih evropskih